Gašenje požara u priobalju, izgradnja brane punjenjem vreća sa peskom na rzavu, spasavanje stanovništva iz ugroženog područja bujičnom poplavom i iz ruševina, sve je to deo prikazane taktičko-spasilačke vežbe. Najrizičniji deo bila je koordinacija i dopunjavanje ekipa, a obučene jedinice spasavale su uz asistenciju eksternih snaga, tima za spašavanje na vodi i ekipa Crvenog krsta. Svaki pripadnik civilne zaštite imao konkretan svoj zadatak koji je adekvatno ispunio i naš jedini cilj je da nastavimo s ovim kako bi bili što bolje uvježbani i mogli odgovoriti u datom momentu. Obuka koju je prošao 11 pripadnika civilne zaštite iz Užica, Bajine Bašte i Višegrada završna je komponenta projekta Evropske unije uz postavljanje sistema odbrane od poplava na prekograničnom području Srbije i Bosne i Hercegovine, koji se sprovodi 2 godine. Tokom njega su izvedeni radovi na koritima reke Rača, Kamišina i Rzav i uspostavljanje sistem rane najave poplava. Ta komponenta je obuhvatala nabavku, instalaciju sistema rane najave koju obuhvata 2 kišomerne stanice koje su postavljene, jedna u Mokroj Gori i jedna na planini Tara, koje su u funkciji rane dojave pojave poplavnog talasa kako bi svi ostali subjekti koji su uključeni u odbranu poplava mogli na vreme da reaguju. Spoznaje o opasnostima koje nose poplavi i požari na ovom području rezultirat će i obukama u narednom periodu. Pošto se bujične poplave pojavljaju jednom od 5 do 7 godina, znači sam vremenski period podrazumeva da nakon određenog vremena vi morate ponovo te ljude pozivati, raditi dodatne obuke, raditi dokumentaciju koja je također sada urađena kao sastavni deo projekta, a verovatno u toku iduće godine proširiti na segment požara u kome smo mi, nažalost, 2012. 2013. sarađivali i sa Višegradom i sa Bajnom Baštom jer smo delili tu zajedničku opasnost. Projekat uspostavljanja sistema odbrane od poplava na prekograničnom području Srbije i Bosne i Hercegovine finansira Evropska unija uz podršku Republičkog ministarstva za evropske integracije i Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine.